Kao što smo i najavili, drugi gost večerašnje emisije u Škripcu je ugledni biznismen i zastupnik u Skupštini Posavskog kantona, gospodin Senad Ahmetović. Gospodine Ahmetoviću, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, pozdravljam vaše gledatelje, drago mi da ste pozvali. Često se govori o kreiranju poslovne klime u Bosni i Hercegovini i tom privlačenju stranih investitora u našu zemlju. Šta prema vašem mišljenju treba učiniti kako bi se ta atmosfera kreirala i unaprijedila? Pošto se ja krećem u realnom sektoru i imao sam i lični iskustava, moj prijedlog bi bio broj jedan da se što kraćem roku donesu takvi zakonodavni okviri da se firme mogu otvaranje firme realizovati u toku maksimalno dva dana. Niz je takvih primjera gdje se može u demokratski razvijenim državama firma otvoriti za jedan dan. Ja ću vam navesti samo jedan primjer, a to je da jedan investor koji želi da investira u Bosni i Hercegovini, on je u prvom momentu jako zabrinut jer ne zna da li će otvoriti geografski i na koji način. Prvo je nedovoljna informacija inače za ulaganje, bez obzira što mi imamo ovako stvoren ambijent kakav jest. Svaki investor ima različite normalno pogodnosti u svim državama, tako i u Bosni i Hercegovini. Iako je to regulisano zakonom kod nas da su jednaki investori domaći i strani. Međutim, svima je poznato da Bosna i Hercegovina nema dovoljno kapitala i da su nam potrebni strani investori, bez obzira sa koje strane dolaze. Htio bih da napomenem, pošto ja dolazim iz Austrije, u Evropska unija je dosta investirala, međutim, Austrija kao jedna tako mala država je uz pomoć svojih privrednih komora omogućila da njenih, recimo, 200 do 250 firmi uspješno investiraju u Bosni i Hercegovini. Zašto se evo više ne radi na toj komunikaciji sa stranim zemljama što se tiče investicija u našoj? To je manjkavost naše ekonomske diplomatije i manjkavost i nedostupnost informacija u svijetu. Evo ja bih naveo samo jedan primjer. Skoro je bio sajam poljoprivrednih proizvoda u Berlinu. Na tom sajmu nije bilo Bosne i Hercegovine, nije bilo ni ostalih balkanskih država. To je jedan ogroman manjak i ja ne želim sad da kritikujem naše institucije, niti privrednu komoru, niti vanjsko-trgovinsku komoru, ali osjećaj je taj da nema se dovoljno informacija i zakonski okviri pod kojim se može firma otvoriti su, ja smijem da kažem, ponegdje treba i dva mjeseca da se, u zavisnosti naravno koliko se kapitala unosi. Naspomenuo bih da je Austrija sa 1,8 milijardi do sad investirala u Bosni i Hercegovini, jedna je od vodećih, ona je vodeća država, iako je broj stanovnika nekih 8 do 8,5 milijuna. Koliko ti strani investitori gledaju na stabilnu političku i ekonomsku situaciju u zemlji prilikom investiranja? Naravno ima niz poslovica vezano za biznismene i investiranje, ali ne bih se na te stvari osvrtao. Moramo biti direktni i kazati da jednostavno novac bježi od nesigurnosti. Bosna i Hercegovina je politički jako destruktivno okrenuta prema svijetu. Mi, pa po pokazateljima, onim koji imamo, primjer radi iz centralne banke ili kolika su direktna strana ulaganja, mi smo ih imali, na primjer, u 2007. godini
mnogo nekih milijardu i 300 miliona, ali ne trebamo zaboraviti da su to ipak posljedice privatiziranja u tom dobu, a kasnije smo vidjeli da je to opalo nakon 2-3 godine na 200 do 350, 370 miliona. To su vrlo male cifre, vrlo mala ulaganja kad pogledamo da se u jednom, da je budžet jednog od srednjeg grada u Evropskoj uniji daleko, daleko veći od bilo kojih investiranja, pogotovo nismo privukli velike koncerne. Takav osjetan pad sigurno možemo zahvaliti nestabilnoj političkoj situaciji, dugotrajnom formiranju vlasti, čega smo bili svjedoci proteklih godina. Međutim, ove godine je nešto drugačije. Formirana je nova koalicija SDA-SBB. Međutim, ubrzo nakon što je došlo do te stabilnosti, nakon što ste najavili brojni projekti, lider SBB-a Fahrudin Radončić je priveden. Koliko evo i te turbulencije vezane za ovaj proces narušavaju tu poslovnu klimu u Bosni i Hercegovini i sprečavaju strane investitore da ulažu? Svaki investor u bilo kojoj državi, pa tako i u Bosni i Hercegovini, nastoji da osigura svoj kapital. Najveća sigurnost kapitala, htjeli mi to kazati ili ne, je NATO. Prije nego što bi se pričao o koaliciji, treba ipak da kažemo kako se gleda iz Evropske unije prema Bosni i Hercegovini i prema toj koaliciji. Po prvi put je stvoren takav ambijent da se naziralo da će ta koalicija ili da kažemo kompletan sistem profunkcionirati. Međutim, ova zadnja dešavanja nisu jasna nikom. Apsurd je da se, primjer, ja moram da navedem, sjećat se sami, upadi sipe u Kliks sa kratkim cijevima, upadi sipe u Avaz sa dugim cijevima. Taj način hapšenja je drastično prikazan kod naroda. Kod naroda se stvara jedan strah. Stvara se strah kod organa koji to treba da provode. A naravno onda se stvara strah. Evo ja ću samo jedan primjer navesti. Prije nego što sam krenuo, imam dosta poznanika, jedan moj prijatelj, novinar. Stvarno sam se iznenadio na njegovo djelovanje. Upitao me kako se, da on brine jednostavno za svoje kolege koji se nalaze trenutno u Sarajevu, Banja Luci, Tuzli i tako dalje. Nekome smeta upravo i ta koalicija, nekome smeta i bošnjačko jedinstvo, jer ne bih želio da se ponavljam da je od gospodina Bakre Izetbegovića i gospodina Fahrudina Radončića, gdje su u najvećem broju bošnjački glasovi, čini 60%. Mi se sjetimo da je odmah dan nakon toga ishitreno došla objava ili saopćenje iz Beograda od predsjednika gospodina Vučića da se Bošnjaci homogeniziraju. Ja stvarno ne znam zbog čega je jedinstvo jednog naroda ili jedinstvo bilo kojih institucija ili bilo kojih grupacija nekom zasmetalo. Zašto? Pa mi imamo primjer gdje se, iako su u prošlom mandatu bili, da tako kažem, marginalizirani hrvatski narod, ipak je preko HNS-a kompletan hrvatski narod u jednom jedinstvenom. Samo kad Bošnjaci treba da budu jedinstveni, složni, onda to nekome smeta. Mislim, to su male... A kome smeta ta stabilnost, novi projekti, razvoj? Ko želi stanje haosa i razjediniti taj bošnjački faktor?
Pa vidite, mi imamo više faktora. Pojavljaju se mnoge stvari isto i u javnosti, međutim, ja mislim da je prva riječ da postoji 7,5 milijardi razloga zbog čega je problem. Zašto? Vi ste čuli u izlaganju gospodina Fahrudina Radončića na FaceTV-u da je on rekao da 5 do 7 milijardi eura ili dolara, što znači da su strani investori i ulagači iz Amerike i Evropske unije, po meni. Međutim, nekom upravo smeta jedan pozitivan pomak prema investorima sa zapada. Mi, ako želimo u Evropsku uniju, pa a na putu smo i evo, ja stvarno mi je drago da je ipak se, iako indikativno je bilo to hapšenje gospodina Fahrudina Radončića sa momentom, zašto? Pa moment hapšenja je upravo u onom kada je Bosna i Hercegovina, kada se vidjelo da će predati, da će biti predata aplikacija za kandidaturu. Pa mogao bih isto da naglasim neke druge razloge koji su u javnosti, ja iskreno da kažem, nisam stručan, to prepuštam stručnjacima, ali kao građanin ili kao neko iz Evrope, kako to se vidi sa strane, jer dva čovjeka kad igraju šah, onaj treći obično bolje vidi, jako indikativno da se baš u to doba pravilo u Turskoj je, znate, samo dešavanja listu Zeman i to je se jedno nekako osjetilo kao da je prenošljivo na Bosnu i Hercegovinu. Mi želimo, bar ja tako, bar mi u Savezu za bolju budućnost, želimo kao NATO je jedina sigurnost naše djece. I imamo informacije da će otprilike oni koji su jako optimistični sredinom ove godine biti predata isto za NATO aplikacije. Međutim, put ka Evropskoj uniji je dugačak put i upravo na tom putu on će biti vrlo, ne želim da budem pesimista, ali on će biti vrlo dug. Da, ono što mi interesuje, evo, govorili ste o tome kako evo te strane diplomate, vi ste bliski švicarskim parlamentarcima, kako oni doživljavaju situaciju u zemlji? Pa vidite, ja kad dovedem nekad ljude koji su u parlamentu iz Austrije ili Švicarske, želim da spomenem da je prošle godine osnovana jedna CH parlamentarna grupa Švicarske i Bosne i Hercegovine. Nastojao sam svim svojim mogućnostima da dođe do ostvarenja toga. Uspjeli smo napraviti, ali je prva. Protokolarno je prošlo kroz parlament i onda sam, iako smijem tako da kažem, ja kao poslanik u Skupštini Posavskog kantona, ali ne zastupnik, iako meni to apsolutno ne smeta, ja želim da pokazujem neki drugačiji način komuniciranja sa opozicije, sa strankama u vlasti, ljudima ka boljoj budućnosti. Imao sam priliku i šansu da pozovem predsjednika Skupštine Posavskog kantona, jednog ministra iz SDA, dva ministra iz HDZ-a i da se otvori komunikacija između praktično mog kantona i u stvari Bosne i Hercegovine i Švicarske. Zašto? Treba napomenuti da vi u tom kantonu niste dio koalicije. Ovako, da se vratimo.
U Posavskom kantonu je trenutno tako stav, postoje već, krenuli su razgovori po tom pitanju, ali mi vidimo da, ja bih to pokazao na primjer ovako. Kada su izbori, primjer radi u Austriji, kad se izbori završe, lijeva stranka, primjer radi SPO, napravi jednu koaliciju sa OVP-om. U ovom slučaju je, imali smo nešto tako prije, i u ovom slučaju SDA i SBB sa HDZ-om praktično. Kada se donese odluka na organima stranke, predsjedništva glavnog odbora, kao što smo mi napravili, onda normalno je da očekujemo od one strane koja je pozvala. Znači, nakon pružanja ruke gospodina Bakira Izetbegovića, Fahrudinu, gospodinu, našem predsjedniku Fahrudinu Radončiću, i prihvatanja te ruke, tu je počela sva eskalacija u Bosni i Hercegovini. Znači, kada se donesu odluke na organima stranke, onda se to provodi. To što je u nekim kantonima, ja smatram ipak da će se to, da će do toga doći, dinamiku obično, na dinamiku obično, nažalost, djeluju i dnevno politička dešavanja, i to je jedini način da se lokomotiva pokrene ka boljim. Vratio bi se na ovu Švicarsku. Ukratko, ova parlamentarna komisija, o čemu se radi, koji su njeni ciljevi i kako će pomoći ekonomskom razvoju naše zemlje. Upravo je u Švicarskoj je ovako. Jako interesantno. Švicarska ima takvo uređenje da ima 7 članova predstavništva, mi imamo 3. Švicarska ima 26 kantona, mi imamo 10. Oni imaju 3 i više jezika. Oni imaju 3 i više naroda i funkcionišu kao Švicarska. Zašto to ne bi moglo biti u Bosni i Hercegovini? Mladi ljudi, perspektivni ljudi koji su željni, nažalost, odlaze iz Bosne i Hercegovine u godišnje, kao jedan grad izađe iz Bosne i Hercegovine. To su negativne stvari. Međutim, ja bih htio da nas spomenem i drugačije primjere. Sticajem okolnosti, Evropska unija je vidjela i svojim prijedlozima dala da se razvija poljoprivreda. Ok, ja se slažem, ali kojim putem treba naša država da ide, takve strategije treba da se donosimo mi u svojoj kući, a ne neko sa strane. Gdje vi vidite najviše prostora za napredak, u kojem sektoru? Pa evo, ja vidim odliv mladih najviše tamo gdje, u onim oblastima gdje se najviše traži. Nažalost, naš obrazovni sistem je presporo reagovao da stvori kadrove koji su potrebni. Ja mogu da navedem i lični primjer. U Austriji je 10.000 programera prijeko potrebno. Bosna i Hercegovina ima jako dosta mladih i ne možemo da... potencijal. Da, imamo potencijala. Mi nemamo stručnih kadrova jer se nisu, imamo naravno u nekoj manjoj mjeri, jer se desilo se pomjeranje u generacijama, nažalost, kroz sva dešavanja koja se desila, i nije prenošeno iskustvo starijih na mlađe. Tu se je jedan generacijski problem. Ali, evo primjera, IT tehnologija, grafičari, dizajneri, postoje oblasti, niše u kojima se možemo. Moj sin je iz nedostatka takvih kadrova sa svojom firmom u Beču rado došao u svoj Odžak i Sarajevo. Možda ste i čuli, firma Vina Digital je formirala jednu kompaniju u kojoj će mladi kadrovi prvo u zapošljavanje. Nažalost, danas većina
mladih kadrova želi da ide da radi u Evropskoj uniji, Americi i tako dalje. Gdje ja vidim jednu dugoročnu strategiju? I zbog čega vidim tu dugoročnu strategiju? Iz tog razloga što je danas na globalnom, Azija se vidi kao Indija, Japan, su već prepoznatljivi. Pa i Kina. Međutim, u Americi je pravo prepoznatljiva Kalifornija. U tom IT sektoru. U Evropi još se nisu poslagale stvari da kažemo, aha, to je država u kojoj će, koja ima veliki potencijalni kadar. Nije ne samo to, nego u tom sektoru, vi znate, danas sa novim tehnologijama svako može da radi bilo gdje. Znači, ne samo da ćemo zadržati mlade ljude u Bosni i Hercegovini, otvorit ćemo nova radna mjesta i nešto što u budućnosti se sprema, a to je da mi u Bosni i Hercegovini stvaramo i prenosimo naš know-how, da stvorimo, ajde da se tako izrazim, pošto imamo jako dobar, jako smo dobri u individualno i timski u sportu, ali ukoliko smo van Bosne i Hercegovine, a zašto ne bi imali jednog IT Edina Džeku? Jer drugog IT menadžera Tuku. Kada razgovaram u švicarskom parlamentu sa kolegama, oni su uvijek se osjećam dominantan kad pričamo o svemu, osim o politici. I tu nastaju problemi. Zašto ovo naspominjem? Kada pogledamo švicarski parlament i ljude koji su u njemu, većina, neću da kažem dvotrećina, ali 60-70% parlamenta su ljudi koji dolaze iz realnog sektora. Da bi Bosni to i u Bosni i Hercegovini trebalo vratiti, da se ljudi upravo, iz biznisa više uključuju u politiku. Upravo je šta bi tu, nam to donijelo? Da li bi tada ta šansa... Nama trebaju menadžeri. Nama trebaju ljudi iz realnog sektora koji su već nešto ostvarili. Ljudi koji se vidi da su uspješni. Jer jedino takvi mogu da nas izvedu iz ovog ambijenta u kojem smo. A ostali mogu da stvaraju bolji ambijent kako bi strani investori započeli, naravno i domaći. Međutim, kada pogledamo naša razvojna banka, ne znam, nekih 230-250 milijuna, to su stvarno male banke, mali kapital. Mi moramo nastojati, iako imamo, hajde da kažemo, ministarstvo, diplomatija nam nije baš tako, da kažemo, nazvano sam i par posljednjih dešavanja, ali na tom planu ekonomska diplomatija je broj jedan. Ja vam zahvaljujem na izdvojenom vremenu za našu televiziju i želim vam puno sreće u ovim projektima koje planirate realizirati. Hvala vam i na završnom htio bih da poselamim i poželim brz oporavak našem predsjedniku Fahrudinu Radončiću od mene i od svih ljudi dobre volje iz Bosne i Hercegovine i njene dijaspore. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, hvala i vama. Ostanite i dalje uz program TV Alfa. Vidimo se narednog ponedjeljka, tačno u 21 sat. Doviđenja.